Stare građanske kuće iz 19. veka nalaze se u samom centru Rume. Jedna takva nalazi se u glavnoj 137 i to će biti jedna od zgrada čija će se fasada urediti sredstvima opštinskog budžeta. Rumljanka Dragica Milašinović, kako kaže, preko 50 godina živi upravo u ovoj zgradi i smatra da je uređenje fasade bilo neophodno. Znaš šta je, ova zgrada napravljena još za vreme onoga rata prvoga. Jer tu je bila nekada ona švabska bolnica i šta ja znam, tu. Kako je dugo ovde živite? Koliko je stalo? Pa 50 godina. A ova zgrada 150. Opština Ruma učestvovaće sa 95% u sanaciji i popravci fasada u centralnom gradskom jezgru. Na konkursu su se pored glavne 137 našle i glavna 139 i železnička 1. Do kraja godine je i realno da se izvede barem jedna sanacija, odnosno rekonstrukcija fasade, tako da smo veoma zadovoljni što ćemo uspeti da realizujemo ovaj projekat i krećemo jedan veliki projekat koji će trajati narednih godina uređenja centralnog gradskog jezgra, uređenja Rume kao grada, tako da Ruma dobije konačno onaj sjaj izgled kakav zaslužuje. Tako da već do kraja godine imat ćemo lepo uređenu fasadu na samom centru. Pored uređenja, cilj je da se ove građanske kuće sačuvaju kao nepokretno kulturno dobro.